Dobro večer, gledate Vesti. Moje ime je Svetlana Vuković. Na početku pregled najvažnijih informacija. Zbog posljedica nevremena, vanredna situacija u 28 čačanskih mesnih zajednica. Rzavska voda stigla i do meštana Lučanskog sela Rasovac. Osmaci polagali test iz matematike. Uglavnom je đacima uvek teža matematika nego srpski, ali bili su uglavnom zadaci lakši nego na probnom. Umor vozača je najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda u letnjim mesecima. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i toplo, ponegde s pljuskovima. U 28 seoskih i gradskih mesnih zajednica na području Čačka uvedeno je vanredno stanje zbog štete nastale posle nedavnog nevremena. Do sada procenjena šteta od grada iznosi 151 milion dinara i nije konačna, izjavio je načelnik gradskog štaba za vanredne situacije Bratislav Zečević. Grad, olujni vetar i jaka kiša prošle nedelje nisu zaobišljeni područje grada Čačka, pa su oštećene poljoprivredne kulture, putna infrastruktura, građevinski objekti, pokrenuta su klizišta, a na gradskom području dogodilo se izlivanje kišne i fekalne kanalizacije. Zbog toga je gradski štab za vanredne situacije na današnjoj sednici odlučio da uvede vanrednu situaciju u gotovo polovini mesnih zajednica. Mesna zajednica Park, a Vlađenica jezdi na sajmište Ljubić Kej. Pridvorica, Beljina, Košutnjak, Loznica, Stari grad, Palilula, 3. decembar, Lugovi, Ljubić, Tanasko Rajić, Atenica, Trnava, Viljuša, Jančići, Gornja Trepča, Rosci, Banjica, Milićevci, Miokovci, Prijevor, Košutnjak, Ježevica i Gornja Goremnica. Prijavljeno je 17, smatra se da ima ukupno 54 oštećenih građevinskih objekata. U nevremenu su štetu pretrpali Dom zdravlja, trgovina Dis, kao i nekoliko ugostiteljskih objekata. Procenjena šteta na lokalnim i nekategorisanim putevima iznosi 23 miliona dinara. Naše ekipe će i dalje nastaviti na terenu. U pogledu procene štete od grada do sada je 151 milion, dakle ta šteta, s tim što još je u obradi i komisije su i danas na terenu. Posebne probleme građani su imali sa izlivanjem kišne i fekalne kanalizacije jer sistem nije mogao da primi tako veliku količinu vode kao što je to bio slučaj u Beogradskoj ulici. To nije bio problem zagušenja, dakle pumpe su radile, sve je radilo, međutim to je bila velika količina vode koje nisu jednostavno naši sistemi mogli da prihvate. Videli ste i naše građane koji su pored naših upozorenja ušli u taj problem i ušli su dakle tu vodu, nakon čega smo mi morali da pristupimo izvlačenju dakle tih građana. Jedan od uzroka IT jeste upravo što su građani nelegalno priključeni, dakle svoje odvode površinske, tačnije oluke, u odvode za površinsku vodu ili fekalnu kanalizaciju. Stoga mi ćemo uraditi dezinfekciju dakle tih objekata. U ispumpavanju vode učestvovali su jedinice civilne zaštite, a pomoć je dobijena i od javnog komunalnog preduzeća Vodovod, Komunalac i Elektrodistribucije. Građani štetu mogu prijaviti i putem telefona 309 075. Rečeno je da na 25 protivgradnih stanica ima po 7 rakete i da je upućen zahtev nadležnima za nabavku novih. Klizišta su registrovana u Beljini i Jezdini. Vodu sa sistema Rzav danas su dobili i meštani Lučanskog sela Rasovac. Stanovnici ovog Dragačevskog mesta učestvovali su u izvođenju radova, kao i finansiranju te investicije u iznosu od 54.500 dinara po domaćinstvu. Za 30 domaćinstava Rasovca u opštini Lučani stigla je voda sa Rzava i to je praznik za meštane ovog sela i nada da će opstati ostanko mladih. Ovo je jedan veliki dan za mesnu zajednicu Rasovac koja je dobila čistu pijaću vodu i tehničku koja može da računa da je obezbedila svoje potomstvo i mlade ljude koji su tu odlučili da opstanu, da mogu da žive tu. Voda je svečano puštena u dvorištu poznatog čačanskog privrednika Adama Zimonjića koji ne živi više u ovom selu, ali je dao snažnu podršku za realizaciju ove investicije. Činjenica da mi kao meštani već tu vodu imamo već 50 godina, ali mnogo znači kad imamo kvalitetnu, bakteriološki ispravnu i onaj vodu koja, tako reći, bude preko cele godine. Novinarima je rečeno da ima još zainteresovanih domaćinstava za priključak na sistem Rzav i da za to postoji tehnička mogućnost.
Postoje kapaciteti u mreži da može još kuća da se priključi, znači gornja granica je kota 502, preko te kote morat će se raditi neka druga tehnička rješenja poput pumpnih postrojenja, ali o tom potom, to zavisi sve od toga koliki je broj građana zainteresovan. Osim lokalne uprave, u finansiranju ove investicije učestvala su i sama domaćinstva u iznosu od 54.500 dinara, a iz opštine najavljuju da će raditi na rekonstrukciji glavnih putnih pravaca. 30 kuća će od danas biti sigurno da svakog jutra kad ustanu neće gledati u nebo ili neće morati na bunar ili da se bilo kako drugačije snalaze za vodu. Voda će u njihovim kućama od sada biti redovna i sigurna. Selo Rasovac ima 360 stanovnika i velike potencijale za razvoj seoskog turizma, pre svega zbog svežeg vazduha i kvalitetne hrane. Učenici 8. razreda, ukupno njih 420 u Milanovačkoj opštini, danas je polagalo završni ispit iz matematike. Sutra će rešavati kombinovani test. Prema rečima direktorke osnovne škole Kralj Aleksandar I, Dragice Radišić, uputstva Ministarstva prosvete su jasna i za sada nema nepravilnosti tokom polaganja, a jučerašnji završni ispit iz srpskog jezika osmaci su uspešno uradili. Polaganje male mature je zvaničan završetak osnovne škole. Broj osvojenih poena pored bodova na osnovu uspjeha iz 6., 7. i 8. razreda i bodova stečenih učestvovanjem i osvajanjem nagrada na takmičenjima važan je za rangiranje pri upisu u srednju školu. Osmaci svih 7 osnovnih škola u Milanovačkoj opštini, ukupno njih 420, sutra će od 9 do 11 časova rešavati kombinovani test koji se sastoji od pitanja iz oblasti biologije, geografije, hemije, fizike i istorije. Juče su polagali ispit iz srpskog jezika, danas iz matematike. Da li je bilo teže juče na srpskom ili danas na matematici? Bilo je teže na srpskom, a danas je bilo baš lako. Bolje sam uradila, nadam se boljim rezultatima. Juče sam bio dosta na peti, prvi test, ne znam, danas je bilo lakše. Juče je bilo sasvim korektna pitanja, a danas, pa i danas ista bila, ali za mene je bilo teško. Danas, uglavnom je đacima uvek teža matematika nego srpski, ali bili su uglavnom zadaci lakši nego na probnom. Meni je juče, ali većini je danas bilo teže. Bilo juče, barem meni. Šta bi volio da upišeš dalje? Pa turizam ili grafički dizajn. Planirala sam da upišem ekonomsku, turistički smjer, zato što volim da putujem i volim da se bavim tim. A posle toga sam mislila neki isto turistički fakultet. Grafički u tehničkoj. Htio sam da upišem u tehničkoj elektrotehniče računarstvo, ali to nema godine pa ću vjerojatno ići u ekonomsku, u turistički ili nešto. U tehničkoj za rashladne uređaje, 4 godine. Poljoprivrednu u Svilajincu. A za koji predmet ste se najviše pripremali? Za kombinovani. Za kombinovani test. Za matematiku. Kombinovani. Matematiku. Ubedljivo. Za kombinovani, otprilike. To je sutra. Za kombinovani. Kako je izjavila direktorka osnovne škole Kralj Aleksandar I, Dragica Radišić, generacija koja polaže ovogodišnji maturski ispit je uspešna, što su učenici i pokazali kako na takmičenjima, tako i prosekom ocena. Radišićeva je dodala da nije bilo nepravilnosti tokom rešavanja testova i da su se danas, kao i juče, odazvali svi učenici, ukupno 126 u prvoj osnovnoj školi. Dežurni nastavnici su prema jasnim uputstvima iz ministarstva, a zaista je bilo dovoljno uputstava da nema razloga da se pojavi ni jedna greška, to ispoštovali. Deca su uspešno uradila test srpskog jezika. Pregledano je, jer u našoj školi se pregleda i škole iz Rudnika, znači se pregledanje testova. Sve je regularno i ono šifrovanje je izvršeno, dešifrovanje će biti tek u sredu. Prema rečima rukovodioca školske uprave u Čačku, Slađane Parezanović, učenici 8. razreda koji u ovom roku nisu polagali maturski ispit moći će to da urade u avgustu. Preliminarni rezultati bit će objavljeni 22. a konačni 28. juna. Popunjavanje i polaganje liste želja bit će 29. i 30. juna. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović sa saradnicima i ove godine uručit će knjige nosiocima Vukove diplome osnovnih i srednjih škola. Tradicionalna svečana dodela knjiga bit će obavljena u ponedeljak 25. juna od 10 časova u Velikoj sali Doma kulture. Saopšteno je danas iz kabineta gradonačelnika. Ove školske godine Vukovu diplomu je ponelo 227 učenika, 156 u osnovnim i 71 u srednjim školama.
A na Fakultetu tehničkih nauka u Čačku sutra počinje prijavljivanje na konkurs kandidata koji konkurišu za upis u prvu godinu studija u školskoj 2018. i 2019. godini. Prijavljivanje će trajati od srede 20. juna, zaključeno sa subotom 23. junom u terminu od 8 do 14 sati. Na FTNU u Čačku na 6 studijskih programa. Ove godine ima ukupno 345 mesta, 260 za studije iz budžeta i 85 za samofinansirajuće studente. Najviše slobodnih mesta ima za studije informacionih tehnologija, 130, od kojih je 110 budžetskih, i na elektrotehničkom i računarskom inženjerstvu, 80 mesta, od kojih je 70 budžetskih. Prijemni ispit će biti 2. jula u 11 sati. Školarina za samofinansirajuće studente iznosi 81.000 dinara. Najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda u letnjim mesecima je umor vozača. Rečeno je danas na promociji kampanje Vozi odmoran. Na konferenciji za novinare u Beogradu predstavnici kompanije Eko Srbija i Agencije za bezbednost saobraćaja najavili su nastavak saradnje na ovoj letnjoj akciji prevencije saobraćajnih nezgoda. Cilj kampanje Vozi odmoran je isticanje važnosti redovnih pauza prilikom dužih putovanja. Brojne nezgode nastaju zbog umora kada vozači prave greške i stradaju i čitave porodice. Sam naziv kampanje Vozi odmoran proističe iz toga što su istraživanja pokazala da je najčešći uzrok stradanja vozača i najčešći uzrok nastanka saobraćajnih nezgoda u letnjim mesecima upravo umor kod vozača. Tokom ove kampanje Eko Srbija će biti uključena tako što će deliti promomaterijal sa savetima za bezbedno putovanje na ekopumpama. Lifleti sadrže praktično uputstvo i pravila za bezbednu vožnju na 4 jezika, srpskom, engleskom, nemačkom i turskom. Zaboravljamo na činjenicu da je ponekad najbitnije adekvatno i brzo odreagovati na neočekivanu situaciju, ne grešku koju smo mi napravili, nego na neku novu i neočekivanu situaciju na putu. To najčešće predstavlja razliku između života i smrti i za tu situaciju je najbitnije biti svež i odmoran. Vozačima se savetuje da na put krenu odmorni, prave pauze na svaka 2 sata, izbjegavaju vožnju tokom noći i najtoplijih delova dana. Svi vozači na usluzi imaju besplatnu proveru automobila, takozvani pit stop, na ekopumpama. Gledate vesti, u nastavku vam donosimo i ove priče. Dobrovoljni davaoci u Čačku krv od sada mogu dati svakog utorka u Domu kulture od 11 do 17 časova. Humanitarna organizacija HELP predstavila projekat smanjenja siromaštva putem zapošljavanja. Implementacijom novog zakona o transfuzijskoj medicini, koji je usklađen sa zakonodavstvom Evropske unije i prošle godine usvojen u Srbiji, dobrovoljni davaoci više krv ne mogu dati u službama transfuzije opštih bolnica. Kako bi se prikupile dovoljne jedinice ove dragocene tečnosti, u Čačku se od 22. maja svakog utorka organizuju akcije dobrovoljnog davalaštva u Domu kulture od 11 do 17 časova. Plan je da novi sistem i način prikupljanja i obrade krvi bude postepeno implementiran u nekoliko faza sve do 1. januara 2019. godine, kada bi trebalo da se primeni u punoj formi. Institut za transfuziju krvi Srbije u saradnji sa Čačanskim crvenim krstom od sada organizuje dobrovoljne akcije davanja krvi svakog utorka od 11 do 17 časova u Domu kulture. Sva krv koja se prikupi šalje se u Beograd da se obradi po najsavremenijim standardima, a zatim se distribuira u opšte bolnice širom Srbije. Koncept rada u prethodnim godinama na teritoriji čitave naše zemlje, ne u Čačku, jeste imao elementa kada se desi neka situacija da pozivamo građane koji će dati krv. Ono što je iskustvo zemalja koje su u ovoj oblasti razvijenije od njih, da rezerve krvi u svakom trenutku moraju biti dovoljno. Postavlja se pitanje i zašto je došlo do ovih promena. Poenta je centralizacija, pre svega u smislu testiranja krvi. Cilj je da se krv testira po najvišim standardima, a da bi to bilo moguće i da bi krv bila apsolutno bezbedna, ona zahteva određenu opremu koja je vrlo skupa i koju ne poseduju sve bolnice u Srbiji. Ako krvi ima koja čeka u Institutu za transfuziju, pa naravno da će brže biti dopremljena nego da je mi obradimo u našoj ustanovi sa nesavršenim aparatima. Mislim, aparati su dobri, ali postoji razlika u savršenosti. Znači, ovo što je
Ivana pomenula, znači da će se raditi PCR tehnika. To je jedna od najsavremenijih tehnika gde se prozor fenomen za viruse, odnosno za krvlju prenosive bolesti smanjuje na minimum. I to je standard koji se primenjuje svuda u svetu. Dosadašnje transfuziološke službe sada su takozvane bolničke banke krvi, a njihov prevashodni zadatak je briga o pacijentima. Prema planovima koji su napravljeni, Čačanskoj bolnici je potrebno oko 60 jedinica krvi nedeljno, što dobija iz Instituta za transfuziju krvi Srbije. Humanitarna organizacija HELP održala je informativnu kampanju u sali Skupštine grada Čačka za projekat Smanjenje siromaštva kroz mogućnosti zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Projekat finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA, a njime je predviđeno 64.600 evra za razvoj najmanje 30 biznisa u socijalno ugroženim grupama na teritoriji grada Čačka. Lokalna samouprava će sufinansirati projekat sa 12.360 evra. Kancelarija humanitarne organizacije HELP u Kraljevu realizovaće projekat namenjen samozapošljavanju i smanjenju siromaštva na teritoriji grada Čačka. Predviđeno je da se za 30 početnih biznisa u oblasti usluga zanata i poljoprivrede obezbede grantovi kojima će se kupovati sredstva za rad. 15 grantova predviđeno je za Rome, dok za ostalih 15 mogu konkurisati svi sa održivim biznis planom, s tim što će prednost imati oni iz ugroženih socijalnih grupa. Predviđeno je znači 30 grantova, 15 je namenjeno za romsku populaciju, 15 je namenjeno za ostalo stanovništvo. Grantovi se kreću u visini od 1.500 evra do 3.600 evra. Obaveza korisnika je da registruje svoju delatnost u skladu sa zakonom. Ono što može da dobije od nas, to je osnovno sredstvo za rad. Znači neće biti gotovinskih isplata, nego oprema, osnovno sredstvo za rad. Dobro, na koji su kriterije? Pa pazite, postoji niz socijalnih i ekonomskih kriterija, generalno namenjena je ciljna grupa ovog projekta su teško zapošljive kategorije, znači mladi, žene, Romi, Romkinje, osobe sa invaliditetom. Ono što je najbitnije je da uz taj socijalni moment mora da postoji ekonomska isplativost ideje. Koordinator za romska pitanja u Čačku, Miroslav Mitrović, kaže da su Romi pokazali veliko interesovanje za HELP-ov projekat samozapošljavanja i to posebno u oblasti zanatskih radova. Romi su uvek bili radili s metalom i zanatske radove, to je modna kalanterija oko limarskih radova, tako da su uglavnom opredeljeni za taj biznis. Imali smo dosta tih mladih koji su završili frizeri, šta znam, i drugi zanati, ali mislim da njima treba veliko ulaganje oko traženja lokala, zakup prostora i mislim da se nisu uklopili sada u ovaj konkurs. Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA finansira projekat sa 64.600 evra, dok će lokalna samouprava doprineti sa 12.360 evra. Pomoćnik gradonačelnika Mirjana Đoković podsjetila je na nedavno otvoren poziv za dodelu subvencije nezaposlenima u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i istakla da jedan konkurs ne isključuje drugi. Mislim da će ovo biti značajan doprinos u sva ona sredstva koje grad Čačak izdvaja da smanjimo broj nezaposlenih na našoj evidenciji. Dobra stvar jeste što jedan konkurs ne isključuje drugi. Znate da je u petak oglašen naš javni poziv za samozapošljavanje, tako da kombinovano sa ovim sredstvima znači da će potencijalni korisnici biti u prilici da raspolažu i delom finansijskih sredstava i oni koji prođu na konkursu HELP-a dobit će dakle značajan deo i doprinos u opremi. Svi zainteresovani za sredstva organizacije HELP mogu se informisati i dobiti neophodne formulare u Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj gradske uprave i u Kancelariji koordinatora za romska pitanja u Čačku, a u četvrtak 21. juna u 16 časova u sali Skupštine grada Čačka biće organizovana još jedna informativna kampanja za potencijalne korisnike projekta samozapošljavanja. U Čačku sutra, kao i u većem delu Srbije, promenljivo oblačno, toplo i nestabilno. Od sredine dana sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura oko 18, najviša dnevna 28 stepeni. Sponzor vremenske prognoze – Simpo.
U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno, toplo i nestabilno. Od sredine dana ponegde s kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slab do umeren vetar. Jutarnja temperatura biće od 14 do 19 stepeni, a najviša dnevna od 27 do 31 stepen. U Čačku će sutra biti promenljivo oblačno sa sunčanim periodima, toplo i nestabilno. Od sredine dana u pojedinim delovima grada kratkotrajni pljusak s grmljavinom. Jutarnja temperatura biće oko 18, a najviša dnevna oko 28 stepeni. U Srbiji će u četvrtak biti pretežno sunčano i toplo u planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti i kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Na oblačenje s kišom, pljuskovima, grmljavinom, padom temperature i umerenim do jakim severozapadnim vetrom, koje će u petak ujutru i pre podne zahvatiti severne i zapadne, do kraja dana proširit će se i na ostale krajeve Srbije. U toku noći ka suboti i u subotu ujutru očekuje se prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Zatim će biti svežije s dnevnom temperaturom ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Za vikend pre podne pretežno sunčano, posle podne umereno oblačno. Početkom naredne sedmice biće promenljivo, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Relativno povoljne biometeorološke prilike za većinu hroničnih obolelih. Opre se savjetuje asmatičarima i srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje i malaksalosti. Velika praznična akcija se nastavlja. Za nove korisnike, kablovska televizija 599 dinara ili bilo koji paket za 899 dinara mesečno. Telemark Systems, kuća časti. Nova Škoda Karoq. Vožnja na drugačiji način. Cena već od 16.992 evra. Škoda. Simply clever. Ako Srbija pobedi Brazil, Metalac časti. Svakom ko u prodavnicama Metalac kupi televizore Tesla, Vox, Vivax ili belu tehniku Kandi, poklanjamo voucher na 10.000 dinara koji realizujete u prodavnicama Metalac. 27. juna, zajedno navijamo za Srbiju. Pravac Metalac. Pomilino, poslastica neodoljivog ukusa. Ništa kremastije i lepše niste probali. Za torte, kolače, palačinke. Lako se maže i još lakše smaže. Slatko, ukusno i fino, kremom i vinom. Mašinska saobraćajna škola u Čačku i ove godine otvara vrata za drugu generaciju učenika na smeru modni krojač. Dualnim obrazovanjem za samo 3 godine steknite znanja i praktične veštine. Postanite modni krojač i obezbedite posao u struci. Upis je u toku. Drugari, očekujemo da nam se pridružite. Mi obrazujemo majstore. Mašinsko saobraćajna škola u Čačku. Pridružite nam se. Tražite destinaciju za savršen odmor. Iz Simpo ponude izdvajamo Sitonija, garnitura udobnosti od 5 zvezdica, all inclusive uživanje za celu porodicu. Nica, spavaća soba za slatke snove i doručak u krevetu. Do 30. juna iskoristite popuste od 20 do 70% i odmarajte carski cele godine uz Simpo nameštaj. Provedite odmor u Srbiji i oslobodite se stresa u hotelima Izvor u Aranđelovcu i Sloboda u Šapcu. Odmor za vas i vašu porodicu, relaksacija u raznovrsnim sadržajima prelepih spa centara, preko 2000 kvadrata kongresnih sala za poslovne skupove i sastanke, organizacija svadbi i svih vrsta proslava. Posetite nas i uverite se. A hoteli. NLB na polju. Krediti za poljoprivrednike. NLB banka. U salonima nameštaja Matiz u Čačkoj Gornjem Milanovcu do 17. juna iskoristite popust od 28% na kuhinski program. Odloženo plaćanje na 12 meseci bez kamate. Isporuka 7 dana. Posetite nas u Čačku, ulica Dragiše Mišovića 148 i u Gornjem Milanovcu Rudnička 6. Matiz. Oseti razliku. Velika praznična akcija se nastavlja. Postojećim korisnicima poklanjamo 50% popusta uz svaku novu uslugu narednih 6 meseci. Telemark Systems, kuća časti. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana.
Zbog posledica nevremena, vanredna situacija u 28 čačanskih mesnih zajednica. Rzavska voda stigla i do meštana Lučanskog sela Rasovac. Osmaci polagali test iz matematike. Uglavnom je đacima uvek teža matematika nego srpski, ali bili su uglavnom zadaci lakši nego na probnom. Umor vozača najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda u letnjim mesecima. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i toplo, ponegde s pljuskovima. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Prijatno i doviđenja.